Dobro jutro. I danas je ekipa jutarnjeg programa pripremila bogat i raznovrstan sadržaj za vas. Saznaćete sve o predstojećem međunarodnom vaterpolo turniru Master serije za veterane. Potom sa Nenadom Đorđevićem razgovaramo o događaju koji nas očekuje, a ima za cilj unapređenje efikasnosti i povezanosti među opštinskim administratorima. Pregledat ćemo i naslovne strane i komentarisati najvažnije priče iz današnjih novina. Ostanite uz nas i započnite dan uz muziku i najnovije informacije i zanimljive sadržaje. A vreme je i za servisne informacije. Naravno, krećemo sa onim informacijama koje smo dobili prvenstveno iz Centra bezbjednosti Herceg Novi, a to je da je noć za nama protekla relativno mirno. Izdali su 6 prekršajnih naloga, nije bilo narušavanja javnog reda i mira i nije bilo saobraćajnih nezgoda. Iz vatrogasne nas informišu da je takođe noć protekla mirno, nije bilo intervencija, dok je u hitnoj bilo 18 ambulantnih i 2 kućne posjete. Kada je reč o vremenu, očekuje nas malo da umjereno oblačno vrijeme sa dužim sunčanim intervalima. Ponegdje uz pojačan razvoj oblačnosti očekuje nas kratkotrajno kiše ili pljusak, a moguće i grmljavina, prvenstveno u popodnevnim satima u kontinentalnim predjelima. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera, najviša dnevna temperatura vazduha od 7 do 26 stepeni. A kako je stanje na putevima širom naše lijepe Crne Gore, kazaće nam Vladana Bojović iz Automoto Saveza Crne Gore. Ovog jutra saobraćaj se obavlja nesmetano. Savjetuje se oprezna vožnja i poštovanje pravila saobraćaja, a na dionicama gdje se izvode radovi obavezno je poštovanje privremeno postavljene saobraćajne signalizacije. Na regionalnom putu Đurđevića-Tara-Mojkovac u mjestu Sokolovina zbog sanacije obustavljen je saobraćaj za sve kategorije vozila u intervalu 12 do 14 časova. Obezvjeđuje se slobodno odvijenje saobraćaja u zoni gradilišta Sokolovina. U terminu od 10 do 16 časova zbog izvođenja radova u sklopu rekonstrukcije magistralnog puta M5 dionica Rožaj-Špiljani odobrava se totalna obustava saobraćaja za sve vrste vozila. U terminima od 8 do 11 i od 14 do 17 časova zbog izvođenja radova u sklopu rekonstrukcije magistralnog puta M2 dionice Poda Berane odobrava se totalna obustava saobraćaja za sve vrste vozila. Na magistralnom putu Nikšić-Vilusi na dionici Nikšić-Kuside saobraćaj se obustavlja za sve vrste vozila u terminu od 9 do 11 i 14 do 16 časova. Nedeljom nema obustava saobraćaja. Odobrava se potpuna obustava saobraćaja za sve vrste vozila u terminu od 9 do 11 i 14 do 16 časova, osim nedelje na magistralnom putu Jasenovo polje Nikšić. Na dionici bilo polje Barski most, granični prelaz do Brakovo, odobrava se promjena režima saobraćaja sa dvosmjernog na naizmjenično odvijenje saobraćaja na mjestima izvođenja radova. Radi se na dionici Lepenac, Ribarevine, Poda, Berane, ali u okviru redovnog saobraćaja. Na regionalnom putu Cetinje, Njeguši odobrava se totalna obustava saobraćaja za sve vrste vozila od 10 do 16 časova zbog izvođenja asfalterskih radova u okviru rekonstrukcije regionalnog puta Cetinje, Njeguši. Na magistralnim putevima M1 dionica Herceg Novi Kotor, M1 dionica Bar Ulcinje, M10 dionica Cetinje Budva u vremenskom intervalu od 7 do 19 časova dolazi do promjene režima saobraćaja sa dvosmjernog na jednosmjerni. U protekla 24 sata na putevima u zemlji dogodilo se 12 saobraćajnih nezgoda u kojima je jedna osoba nažalost poginula, a 5 osoba zadobilo lakše povrede. Toliko za ovo uključenje iz Automoto Saveza Crne Gore. Sa informacijama iz Automoto Saveza i završavamo ovaj dio koji se tiče informisanja o stanju na putevima, o vremenu, o stanju generalno u našem gradu. Dalje program nastavljamo sa temama koje su pripremile kolege iz informativnog programa. Predstojeća nautička sezona prema očekivanjima u Hercegnovskoj gradskoj luci trebalo bi da bude na nivou 2019. godine. Počeli su turističke bode dolaze, nadam se da će biti ove godine mnogo brojni nego protekle dvije, možda dođemo na 18. 19. po broju tih većih turističkih plovila. Ostvarili smo saradnju s nekim agencijama s kojima smo radili, sa jednog tržišta bugarskog do sada nismo dobijali, oni će doći početkom juna na veća grupa plovila. Ako ta saradnja počne, onda ćemo sa tog tržišta imati određene dolaske.
Za sada maj pokazuje, iako je loše vrijeme, znate, nestabilno je i tako dalje, ali pokazuje da bi ova godina mogla da bude pristojna. Znate, mogla da bude pristojna i ono što je vidljivo, kažem i u samom gradu, a to je zbog ovih hotela koji rade, osjeća se živost. Znate, osjeća se živost. Mislim da je vrijeme negdje u aprilu mjesecu bilo adekvatnije maju, a maj da je trebao da bude tada ovo vrijeme koje se dešava sa kišom i stvarima, ali u svakom slučaju mislim da će se ovo stabilizovati i onda za očekivati je da se zna krenu veće zamahu, ali evo, pogledate činjenicu, u Herceg-Novom imate hotel Vjeru koja radi, odnosno bivši hotel Vjeru, u Njivicama, hotele Čeda Popovića koje rade, male hotele koje su otvorene, tako da počet će privatni smještaj da se puni. Dosadašnja praksa pokazala je, kaže Ukropina, da je najbolji period za nautičku sezonu od kraja avgusta do početka oktobra, posebno zbog pristupačnih cijena. Da padaju cijene najma, zato i sada imate recimo cijene najma su plovila nešto niža i onda ljudi koji planiraju te godišnje odmore na takav način rezervišu to za taj period i to, nama se to vidi u prometu. A oni svakog slučaja, ako je novo septembar, zadnjih godina, zaista lijep mjesec, to i bude pun pogodak. Nismo cijene podizali već godinama, tiče se nautičkog dijela. Nešto ćemo možda malo korigovati u ovom segmentu za domaće klijente. Mi smo zaista bili više nego korektni svo ovo vrijeme, što se pokazuje nekada i zloupotreba koje nisu dobre od strane naših klijenata, kažem domaćih, novskih. Nismo podizali cijene. Prošle godine smo nešto korigovali oko dnevnog boravka za kraći boravak, tako da ne razmišljamo u tom pravcu. Mi smo tu negdje otprilike sa Lukom Kotor. Znate, on dijelu gdje Luka Kotor prima plovila, ne kruzere. Sa cijenama tu smo negdje u par eura gore dolje, zavisno koja je kategorija u pitanju. Budva je dosta skuplja od nas. Sad ne znam za Lazura, oni su jedno vrijeme četiri sa cijenama, oni su privatna firma, oni mogu da to koriguju. Mi ne možemo i ne želim da se bavim tim kalkulacijama. Uglavnom, ako ovo krene u pravcu koje je krenuo, očekujem pristupnu godinu, rekao sam, i ova cijena je sasvim prihvatljive. U svakom slučaju, mi smo se opredijelili kad damo cijenu, što nije slučaj u drugim marinama koje se bavim poslom, da cijena obuhvata sve ono što je vez, takse, struja, voda, da je u toj cijeni. I to gost jednostavno voli i onda, da kažem, mi u tom segmentu i nama je lakše. U gradskoj luci zadovoljni su trenutnom popunjenosti kapacitetima, a očekuju da se taj trend nastavi tokom cijele nautičke sezone. U okviru projekta Volim Kotor, turistička organizacija ovog grada u saradnji sa opštinom Kotor i Sekretarijatom za urbanizam, stanovanje i uređenje prostora predstavila je maketu starog grada sa bedemima koja je rađena u skladu sa javnim pozivom za raspodjelu sredstava za odabir projekata valorizacije kulturne baštine. Maketa je predstavljena kao dio niza aktivnosti kojima Kotor obilježava 21. maj, Dan nezavisnosti. Najprije želim da uputim komplimente umjetniku koji je ovo djelo stvorio, Gonzu, i zaista da kažem da je stari grad Kotor repliciran u detalje i mislim da će ova maketa služiti na ponos gradu, ali ne radi se ovdje samo o maketi, radi se o jednom trendu. Dakle, imamo tu namjer, odnosno sa ovim danas mislim da smo je potpuno ispunili, da svaki kutak našeg starog grada koji je bio u decenijama iza nas gotovo zapušten, da mu vratimo neki novi život, da mu damo jedan novi izgled i da ga učinimo lijepim dijelom našeg grada, onako kako je naš grad lijep. Autor makete, akademski vajar Goran Moškov, ideju o ovom umjetničkom radu imao je još 2016. godine, te izrazio veliko zadovoljstvo što je maketa konačno prezentovana javnosti. Pošto dosta putujem, bavim se tim pomorac, ili kao svi iz Kotora, u svaki veći grad suđe sam vidio ovo, tako da kad sam završio akademiju, imao sam želju da napravimo nešto slično ovdje. Ovo smo počeli, mislim, realizaciju neđe 2016. 17. kao ideja inicijativa prema opštini, gradonačelniku, posle toga krenulo modelovanje u ovaj atelje, tu nam je hotel Kataro i njihov menadžment. Oni su prepoznali ideju, tako da su učestvovali u izradi prve makete, koja je urađena u epoksi smoli, da bi nju prezentovali gradu, posle toga smo uradili, onda je bio taj rad kod mene u atelje i livena je u Albaniji u jednu livarsku radionicu. Pa ništa, ono u suštini rađena
sve skupano 3-4 godine ova do realizacije. U početku, kažem, to je bilo neplaćeno. I rađena je od bronze, postament od kamena, kamen je radila porodica Franović. Na veliki značaj realizacije ovog projekta ukazali su i predstavnici turističke organizacije Kotor, koji su u saradnji sa Sekretarijatom za urbanizam, stanovanje i uređenje prostora vrijedno radili na uređenju Malog trga u Starom gradu. Ovaj prostor je inače ranije bio dosta zapušten, sada je, kao što vidite, uređen, oplemenjen, jedan lijepi zeleni kutak koji ima maketu grada koja ima i funkciju da negdje upozna sve naše kako stanovnike, tako i turiste sa ponudom grada, odnosno sa arhitekturom grada. Također tu su i stare gravure, slika Kotora iz 16. vijeka, zatim razne druge poučne kako tekstovi, tako i ilustracije. Kutak je uređen na način da upotpunjuje turističku ponudu grada, da zaista pruža jedan lijep kutak za odmaranje, za razgledanje, za upoznavanje sa gradom preko pomenute skulpture. Prezentaciji makete prisustvovala je i Jelena Franović, sekretarka za urbanizam, stanovanje i uređenje prostora, a projekat su podržali i Kotorsko komunalno preduzeće, služba zaštite i spašavanja i vodovod Kotor. U okviru mehanizma saradnje sa zemljama centralne i istočne Europe, Kina je domaćin međunarodnoj delegaciji predstavnika medija koji će u toj zemlji boraviti do 28. maja. U studijskoj posjeti boravi 18 medijskih radnika iz Srbije, Rumunije, Poljske, Sjeverne Makedonije, Mađarske, Grčke, Hrvatske, Češke, Bugarske, Bosne i Hercegovine, Albanije i Crne Gore. Vođa delegacije, izvršni direktor radiotelevizije Herceg Novi, Gligo Tomanović, a iz Crne Gore sa njim je još i novinarka Rajka Rajičević. Nalazim se u ulici Nanša, to je dio grada Guangzhoua u provinciji Guangdong. Upravo slušamo prezentaciju o ulici i zaista smo uvjereni sa svim ono što vidimo. Cilj ove posjete, koju je organizovao Sekretarijat mehanizma saradnje, je predstavljanje prave, objektivne i trodimenzionalne slike Kine. Studijsko putovanje uključuje organizovan obilazak više gradova i provincija. Delegati će između ostalog imati priliku da posjete Ministarstvo inostranih poslova Narodne Republike Kine, Visual Art China Group, Huawei, paviljon Međunarodnog centra za konferencije i izložbe i Institut za tehnologiju u modnoj industriji. U Herceg-Novom trenutno boravi preko 8.000 turista, što je za oko 600 gostiju više u odnosu na isti period prošle godine. Njih 7.400 je odabralo hotelski smještaj. Kada govorimo o strukturi turista, odnosno odakle nam dolaze, prvenstveno gledajući i uzeći u obzir i hotele i privatan smještaj, najviše gostiju u Herceg-Novom momentalno boravi upravo iz regiona, dakle Srbije, Bosne i Hercegovine, ali svakako i zemalja Evropske unije, pa i iz Rusije. Iz turističke organizacije Herceg-Novi ističu da su veoma zadovoljni promocijom ovogodišnje ljetnje turističke ponude, koja je u prethodnom periodu predstavljena na svim najvažnijim sajmovima turizma u regionu. Posljednje učešće na sajmovima obilježili su nastupi u Bijeljini i Sarajevu istovremeno u periodu od 25. do 27. aprila, gdje smo promovisali sve ono što nas tokom ljetnih mjeseci očekuju u Herceg-Novom. Dakle, kompletnu ponudu grada sa svim festivalskim ponudama, onim što ludi naša zaleđe, poluostrvo Luštica, sve aktivnosti, odnosno atrakcije grada. Tako da, generalno gledajući, uzevši u obzir sve ono što smo imali kao promociju na nastupima, na sajmskim nastupima od početka godine, negdje smo ubeđenje na osnovu povratnih informacija da će ovo biti zaista sezona za pamćenje. Prema podacima turističke organizacije u našem gradu trenutno je 634 domaća gosta, dok se oko 7300 stranaca odlučilo za odmor u Herceg-Novom. Bogat filmski repertoar u dvorani Park nastavlja se tokom ove sedmice. U četvrtak 23. maja na programu su dva filma, Dječiji,
Izmišljeni prijatelj od 18 časova, a zatim Artur Kralj sa početkom od 20.30 sati. Što se tiče redovnog bioskopskog repertoara na koji smo već navikli našu publiku, uvijek imamo dio koji se tiče najmlađih. Ovoga puta to je film za najmlađe, znači ne animirani film, nego film za najmlađe koji se zove Izmišljeni prijatelji. Imamo animirani film Garfield i imamo Porodica X špijuna Šifra Bijelo, to je manga, ajmo reći animirani manga projekat. Što se tiče nečega čemu bi mogli prisustvati roditelji već pomenutih, to su Artur Kralj, film Kaskader, film Misterivači duhova Ledena prijetnja, to je nastavak već jako dobro poznatog i popularnog filma iz 90. godina Ghostbusters, film Prisila i nešto što naša publika pita kada će biti, a tiče se ponovo filma za naše govorno područje, a to je film Za danas toliko. Cijene karata za filmske projekcije su, kaže Vukmirović, ostale iste. A što se tiče naših redovnih bioskopskih programa, tu cijene i dalje ne mijenjamo, uprkos inflaciji. Naše cijene ostaju iste za dječje filmove, animirane i crtane filmove. Cijena ulaznice je 3 eura, dok je za dugometražne filmove za stariju publiku cijena ulaznice 4 eura. Nadamo se da se to neće ni mijenjati još. Filmski repertoar tokom ovog mjeseca zaokružit će projekcija biografske drame Prisila u četvrtak 30. maja. Za sve one koji su se tek sada uključili, pratite program Novskog jutra, a naš program nastavljamo sa listanjem štampe i komentarisanjem dnevnih aktuelnosti. Ovoga jutra u našem studiju Boris Bodiroga, advokat. Dobro jutro i hvala vam što ste gost Novskog jutra. Dobro jutro, hvala i vama na pozivu, pozdrav vama i vašim gledaocima. Evo, nakon ove praznične pauze, danas listamo štampu i da vidimo koji su to neki naslovi koji se nalaze ovoga jutra u dnevnim listovima. Krećemo od dnevnog lista vijesti. Naslovna strana, najistaknutija, predsjednik Skupštine Crne Gore i Nove srpske demokratije Andrija Mandić za vijesti. Knežević ima pravo na svoj put. Moja politika je najbolja za Srbe. Ne vidim razlog zašto se rekonstrukcija vlade ne bi dogodila u junu i još nijesam dobio poziv za Veliki srpski sabor u Beogradu. Ideja kulturnog povezivanja srpskog naroda ne treba da brine bilo koga. To je jedan od naslova. Potom ide policija, policajci propuštali tovare ilegalnih cigareta i naplaćivali. Šverc je državni posao već 15 godina. Jedan od aktera objašnjavao na Skyu da im je policija samo, da im samo policija mahne i pozdravi. Evo jednog naslova koji se tiče upravo nas Novljana i opštine Herceg Novi. Slučaj Luke Lazure stigao u SDT. Ribari traže vezove u Meljinama. Plenković na crnogorskom ispitu. To su neki od naslova u dnevnom listu vijesti. Unutra su i još neki o ekonomiji, o kulturnim dešavanjima, ali ovo su najistaknutiji oni generalno. Pa dobro, naravno, najviše interesuju očigledno i privlače najviše pažnje. Pa možemo reći da naslovnica, gospodin predsjednik parlamenta Mandić, znači oko. Pa dobro, u principu imamo uvijek svako periodično neka pregrupisavanja političkih partija unutar različitih koalicija. To nije ništa novo, niti ništa nepoznato na političkoj sceni. Naravno da partija gospodina Mandića i partija gospodina Kneževića streme ka istom biračkom tijelu, da kažemo da je to prosrpski nastojeno biračko tijelo i naravno da unutar svog biračkog tijela oni nastoje obezbijediti što bolje pozicije i da svako se tu predstavlja kao najbolji i najlegitimniji zastupnik interesa svojih birača. Tako da nema tu nekih posebnih iznenađenja. Mislim da je to nešto što se već dugi niz godina dešava na političkoj sceni. Da li će biti rekonstrukcije vlade u junu ili ne, vidjet ćemo. U svakom slučaju, to je jedan niz političkih procesa koji predstoji. Kao i učešće na Svesrpskom saboru i kulturno povezivanje. Dobro, to je nešto definitivno treba raditi na povezivanju, ne saradnji.
to je nešto na čemu treba stremiti i na šta treba se kvalitetno fokusirati kroz neke razvojne projekte, kulturne ili bilo kakve druge projekte, mislim da je... Ili ekonomsku saradnju. Saradnja je jako važna. Saradnja ne može biti ništa loše od te saradnje. Jasno. Nego se nekako uvijek naglašava ta saradnja kada je riječ o Srbiji i... Pa naravno, zato što su to dvije najbliže države i najbliže ekonomski upućene ekonomije, jedna na drugu, i dugo su bile u istoj državno-pravnoj zajednici, tako da je logično da se ta saradnja razvija, produbljuje i biva intenzivnija. Tako da, ok, vidjet ćemo kako će se stvari dalje odvijati u svakom slučaju. Što se tiče ovih drugih naslova, interesantno je, dobro, pitanje šverca jeste nešto što je već tri decenije aktuelno i kroz brojne sudske procese utvrđeno je da su brojni državni organi, odnosno državni službenici, bili učesnici šverca, pogotovo recimo cigareta, brojni uprave carina, službenici, pa evo imamo situaciju da se protiv jednog od direktora uprave carina vodi sad krivični postupak, da je recimo, da su postoje niz pravosnažnih presuda gdje su osuđeni za krivična djela šverca i utaje, znači državni službenici, tako da to nije neka nova novost, međutim država mora da aktivno se bori sa sivom ekonomijom, sa švercom cigareta, znači i bilo kakve i smanjenje udjela cigareta na prostoru, na tržištu sive ekonomije predstavlja značajan uticaj na ekonomiju, imajući u vidu akcize koje država ubira od prodaje svake paklice cigarete. To nisu ni malo zanemarljivi prihodi, a poznato je da je ipak naše društvo u velikom broju konzumenti. Znači, veliki broj stanovnika su pušači i konzumenti, i da bilo kakav šverc cigareta je direktna šteta za državu i za državni poreski sistem. Tako da je svakako borba protiv sive ekonomije i šverca nešto što je imperativ i mislim nešto što će se morati intenzivirati. Naravno, nama je najzanimljivija tema jeste ovo naša aktualna iz naše opštine i naše grada. Pa prije svega, osnovnim nekim privatizacionim ugovorima, koliko mi je poznato, 2016. između investitora, kompanije Imperio Holding Limited i Morskog dobra, potpisan je jedan ugovor kojim je investitor preuzeo obavezu da će napraviti malu ribarsku luku. Znači, od početka bilo je priča o ribarskoj luci i jednostavno ta priča je, što se za aspekta ribara tiče, potpuno legitimna. Znači, napravljen je jedan hotel zaista impozantan od 5 zvjezdica koji za naš grad predstavlja zaista pravo i osvježenje i zaista upotpunjuje turističku ponudu našeg grada na najbolji način, to je naš hotel Lazure. Ali naravno da pored marine, koja je vremenom također regulisana kroz određene propise i prostorno-plansku dokumentaciju, jedan dio, mislim, ima dovoljno prostora da se jedan dio vezova ustupi lokalnim ribarima. Ne mora to biti možda u centralnom dijelu marine, ali u svakom slučaju možda u nekom dijelu bočnom, mislim da ima vezova dovoljno da bi se i ljudima koji svoju egzistenciju ostvaruju kroz ribarstvo omogućilo korištenje vezova. Pogotovo što na to definitivno imaju pravo. Prema tome mislim da je sad da i vlada i opština Hercegovina moraju zajedničkim snagama uložiti napore da se ovo pitanje riješi. Jer koliko god da je turizam dominantna grana, pogotovo taj ekskluzivni turizam, misli da se iza ribare mora naći prostor adekvatan kako bi nastavljali da obavljaju svoju djelatnost. Tako da mislim da prostor ima definitivno dovoljno i za jednu i za drugu stranu. Evo, vidjet ćemo kako će se odvijati ovaj proces. Vidimo da je to već stiglo do SDT-a. A kada je riječ o ovoj prvoj temi i kad izjavi ne vidim razlog zašto se rekonstrukcija vlade ne bi dogodila u junu. Imamo li mi prostora kao narod i kao država za još jednu rekonstrukciju vlade ovako u kratkom nekom roku? Pa dobro, mislim da rekonstrukcija vlade je nešto što je tehničko pitanje. Ako postoji politička volja i politički dogovor,
mislim da rekonstrukciju vlade nije teško sprovesti. Znači, umjesto jednih ministara postavljaju se drugi iz drugih političkih organizacija. Prema tome, pretpostavljam da oni sa sebe mijenjaju svoj neki savjetodavni tim, možda državnog sekretara, ali opet sva ta rekonstrukcija podrazumijeva na promjenu možda 20 do 30 službenika, ministri i njihovi najuži kabinet, savjetnici. Tako da mislim da ima prostora za rekonstrukciju ako ima političke volje i političkog dogovora. Tako da da li ta rekonstrukcija podrazumijeva i dodatnu stabilnost, to je nešto što će vrijeme da pokaže. Tako da, ali eto, u svakom slučaju, ako je to već dogovoreno ranim koalicionim sporazumom, onda nema razloga da se to i ne implementira. Kaže, još nacrt zakona o oduzimanju imovine stečene kriminalom. Ima još dosta posla do evropskih standarda. Ovo je još jedan od naslova. Pa, nažalost, to je ono pitanje na koje se često vraćam u vašim emisijama, napredovanje oblasti vladavine prava. Znači, mnogo imamo da radimo. Od 2012. godine poglavlje 23. koje je tada otvoreno, nije, nažalost, zatvoreno u pregovorima s Evropskom unijom upravo zbog problema vladavine prava i pravnog sistema. Znači, jednostavno, nisu do kraja implementirane sve one usvojene zakonske norme i standardi koje u neku ruku u najvećoj mjeri jesu u korelaciji sa zakonima Evropske unije. Međutim, nismo ih do kraja implementirali, pogotovo te zakone o oduzimanju imovine stečene krivičnim djelima, stečene organizovanim kriminalom, pa pogotovo zakone o sprečavanju antikorupcijskim, zakone o sprečavanju stvaranja monopola. Postoji niz jedan zakona koji još uvijek nisu implementirani na pravi način kroz naš pravni sistem, odnosno faktički oni se ne primjenjuju. Ili se primjenjuju vrlo rijetko u vrlo izuzetnim i rijetkim slučajevima, što naravno nije dobro. Tako da jednostavno veća obuka u sudstvu, tužilaštvu i kod nosilaca pravosudnog sistema za implementaciju i sprovođenje ovog zakona je neophodna. Tako da je definitivno jedno pitanje koje nam se nameće i koje da bi uopšte mogli napredovati i ići dalje u evropske integracije, mi moramo da riješimo. A sada jedan od naslova koji se nalazi na 16. strani koji se tiče dešavanja u svijetu. Netanjahu razbjesnio simboličan gest. Izrael povukao ambasadore iz Španije, Irske i Norveške nakon što su te zemlje najavile da će krajem mjeseca priznati palestinsku državu. Ima li kraja ovom sukobu? Nazire li se negdje mogućnost da dođe do nego? Kako je stvorena država Izrael 1948. godine, ona je u neprestanom ratu sa arapskim državama. To je bilo 7-8 ratova intenzivnih koji su trajali. Onog dana kada je Izrael nastao kao država, njemu je 7 susjednih arapskih država objavilo rat. Pa su vođeni ratovi 50. godina, pa 67. godine 600-dnevni rat. Pa 73. godine Jom Kipurski rat. Pa su bili oni ustanci palestinskog naroda, takozvana prva intifada, druga intifada, do posljednjih ratova u pojasu Gaze. Znači, 70 godina su sukobi permanentni i konstantni na Bliskom istoku. Mislim da dok god postoje napete tenzije, a postoji dosta nepravde, da se razumijemo, mnogi ljudi izgubili su svoje domove, izgubili su svoju zemlju, sabijeni su. Recimo, veliki broj Palestinaca je u pojas Gaze protjeran sa teritorije današnjeg Izraela, gdje su se naselili jevrejski doseljenici. Naravno, opet, jevrejska država Izrael polaže svoja prava, imajući u vidu hiljadugodišnju istoriju i svoju državu cara Davida, koju je prije 4000 godina stvorio na prostoru današnje Palestine. Tako da jedna i druga strana polažu svoja prava na tu teritoriju, ali je očigledno da je zajednički život na toj teritoriji nemoguć. Tako da potrebno je razgraničiti i imajući u vidu da su zapadna obala i pojas Gaze, znači već eksteritorijalno izvan Izraela, ali faktički pod potpunom kontrolom izraelske armije. Možda su to neki prostori koji su mirovnim sporazumima i jesu planirani kao teritorija buduće države Palestine. Palestina kao država jeste uspostavljena. Ona je i priznata od velikog broja država.
Naravno, kako će se dalje odvijati politički proces, naravno da Izrael ima svoje interese i da će na neki način reagovati na najavu Španije i Irske, koje opet imaju svoje političke interese, zašto i kojih razloga daju međunarodni subjektivitet i priznanje palestinskoj državi. Tako da vidjet ćemo šta će dalje da bude, ali definitivno to jeste jedan dio svijeta gdje uskoro i za neko skorije vrijeme neće biti mira. Također još jedna od tema koja ukazuje da u svijetu neće biti mira. Sve ova dešavanja nekako jesu daleko od nas, ali indirektno utiču svakako ono u migracijskom smislu i u ekonomskom. Prijetnje ili pokušaj izazivanja pometnje. Rusija zabrinula susjede objavljivanjem predloga za prepravku granica na Baltiku da bi ga kasnije izbrisala. Pa dobro, ovaj rat koji se već 2 godine vodi u srcu Europe. Znači, ne možemo reći da je daleko od nas. Ovaj rat se vodi u srcu Europe i utiče i na nas. Možemo vidjeti koliko je samo ljudi došlo iz Rusije, iz Ukrajine u posljednje 2 godine. Bili su ovdje u Crnoj Gori, neki su ostali, neki su dalje otišli. Sama demografska slika Ukrajine je izmijenjena znatno. Ukrajina je gotovo pa prepolovljena država. Znači, država koja je za vrijeme raspada Sovjetskog saveza imala 50 miliona stanovnika, da bi prije ovog rata imala nekih 45, danas je upitno da li ima i 25. Znači, definitivno populacija je, to su ogromne migracije, to su ogromne selidbe i naravno da to sve ekonomski itekako utiče i na čitavu Europu. Znači, ovo nije rat koji se vodi negdje na Dalekom istoku ili u Aziji ili u Africi, ovo je rat u srcu Europe. Geopolitički interesi su snažno suprotstavljeni. Postoje naravno interesi NATO pakta i zemalja koje u ovom sukobu podržavaju Ukrajinu. Postoje interesi Rusije, znači koja ne želi da dozvoli na svojim granicama neku novu NATO državu sa koje bi njena teritorija bila lako dostupna bilo kakvim projektilima i raketama. Mislim da je to i osnovni bio motiv ulaska Rusije u ovaj rat. Tako da, pitanje je šta će se dalje dešavati. Nažalost, imamo tu tragičnu situaciju da ljudi svakodnevno stradaju, da se velike tragedije dešavaju i, nažalost, nadamo se evo, da će se što prije naći neka kompromisna rješenja. Upravo tako. Kada je reč o dnevnom listu Dan, na naslovnici kontraverzni milioner prokocka ogromnu svotu novca u kazinu Budvi. To nas manje interesuje. Pa dobro, ko ima novca može i da ga troši. Ta i kocka, da. Tako je. Ministar pravde prijavio nove nepokretnosti u svom vlasništvu, ali znatno uvećanje virtuelnih valuta. Vrijednost Milovićevih kriptovaluta porasla na 90.000 eura. Sky ostaje dokaz i protiv Ljuba Milovića. Pred specijalnim sudom u Beogradu nastavljeno suđenje odbjeglom crnogorskom policajcu u grupi koja se tereti za šverc kokaina i pranje novca. Istraživanje o izvještajima eksternih revizora u državnim preduzećima. Rad komercijalnih revizora nije kontrolisan 2,5 godine. Ministarstvo traži izjašnjenje školskog odbora u resoru prosvjete za dan kazali da su počeli sa izmjenama zakona. Slučaj Cetinjske škole je jedan od mnogih gdje je ignorisan zahtjev za razrješenje direktora. Potom Crna Gora ima zamjerki na nacrt ugovora Lihtenštajna u vezi sa dvostrukim oporezivanjem. Vladi se ne sviđa predlog za dividendu, imovinu i kamate. Ispred vlade protest protiv rezolucije Ujedinjenih nacija o Srebrenici prijete i blokadom saobraćaja. To su neki od naslova u dnevnom listu. Dan, šta vam je ovako najinteresantnije? Imamo još nekih 5 minuta. Pa evo, u principu mislim može li se sve ovo sabrati ovih pa 5 minuta? Pa da su sve te manje vijesti slične i prožimaju se. Pa recimo ta Sky aplikacija, bila interesantno da je prije 15 dana izašla jedna presuda Evropskog suda koja važi samo na teritoriji Evropske unije, da Sky aplikacija nije i ne može biti dokaz u krivičnom postupku. Bio je i izvjesni protest mojih kolega advokata, branilaca u krivičnim postupcima koji su ukazivali na praksu, imajući
imajući u vidu da je upravo znači su Sky aplikacije dokaz na koji ima tužilaštvo temelji optužnice, pitanje je jer i naše zakonodavstvo i naš ustav predvidio je primat međunarodnog prava odnosno na nacionalno zakonodavstvo. Tako da evropske presude, iako nisu direktan izvor prava, i te kako mogu imati utjecaj. Tako da vidjet ćemo kako će se u daljem, daljim postupcima naša sudska praksa i naše pravosuđe odrediti prema tome. E, imajući u vidu, tako to bih recimo, to mi je jedna vijest koja mi je ovako skrenula pažnju, imajući u vidu moju struku i moju profesiju. E, što se tiče gospodina Milovića, pa dobro, kriptovalute imaju svoju vrijednost kao i neke akcije na berzi. Da. I one su u jednom trenutku izuzetno visoke, u drugom trenutku padaju. Dobro, okej, okay, ako je čovjek odredio i odlučio da svoju ušteđevinu kroz ulože kriptovalute ulaže, to je sasvim legalno, legitimno pravo. Da li će zaraditi ili ne, to je već stvar tržišnih kretanja, ali dobro, u svakom slučaju, to je nešto što je, što je primjetno i nešto što je trend, ne samo kod njega, sigurno ima i drugih nosilaca javnih funkcija koji na neki način posjeduju kriptovalute. Dalje od vijesti. Vladi se ne sviđa predlog za dividendu, imovine i kamate. Crna Gora ima zamjerki na nacrt ugovora Lihtenštajna u vezi sa dvostrukim oporezivanjem. Potom ovaj moment u Cetinskoj školi. Pa i... dobro, što se tiče dvostrukog oporezivanja, dobro, u principu u Crnoj Gori i nisu toliko velike poreske stope kakve su u zemljama Evropske unije. Da se razumijemo, 15% porez na dobit, 21% PDV, mislim da su to opet 3% porez na promet nepokretnosti, 5% porez na promet apsolutnih prava kod, recimo, kupoprodaje vozila, ali opet kod dvostrukog oporezivanja vidjet ćemo. Imao sam neku praksu gdje su izvjesni državljani Danske, Švedske koje sam zastupao, ostvarili ovdje kao porezki rezidenti svoj status, pa su porez plaćali u Crnoj Gori po porezkim stopama u Crnoj Gori. Uh-huh. Za takav način regulisanja odnosa potrebno je da dvije države imaju potpisan sporazum, potpisan ugovor o dvostrukom oporezivanju. Sa Lihtenštajnom, naravno, to je jedna mala državica, ali jeste porezki raj. I mnogi ljudi iz Njemačke, Austrije, Švajcarske, pa da kažemo, Poljske, imaju svoju ušteđevinu ili svoj kapital u Lihtenštajnu. I ukoliko se on planira investirati u Crnu Goru, naravno da treba da se postigne taj sporazum o dvostrukom oporezivanju između Crne Gore i Lihtenštajna. Naravno da ako su prihodi neodgovarajući po osnovu poreza, legitiman je stav vlade da to i ne prihvati. Međutim, tu je pitanje šta je veći interes. Da li je veći interes ući u takav aranžman s Lihtenštajnom pa neke direktne investicije plasirati. Pa po cijenu nižih poreza. Ili ne uraditi ništa. Mislim da je, ako postoji mogućnost za neke investicije, da ih treba stimulisati pa po cijenu nižih poreza. Jer ako to je nešto, ako se stvaraju neke vrijednosti koje ostaju u državi Crnoj Gori, onda se isplati ući u takve aranžmane. Sad, naravno, svaki sporazum je priča za sebe, ima neke svoje karakteristike. Što se tiče sljedećih naslova, dobro, ovaj protest koji je sinoć bio protiv rezolucije u Srebrenici, to je i najavljivano negdje. Jedan dio građanstva i jedan dio političkih subjekata nezadovoljni su odlukom vlade da glasa za rezoluciju. Mislim da je danas na redu to glasanje u Ujedinjenim nacijama. Pa vidjet ćemo u svakom slučaju kako će se to završiti. Svaka država ima neki svoj interes koji je rukovodi kada donosi neku odluku. Kakva god odluka da bude, ona ne treba da bude sračunata direktno na to da sa nekim pokvari odnosi. Sad imamo, prošli put sam komentarisao u vašoj emisiji, glasanje za rezoluciju o Srebrenici pokvarit će odnose sa Srbijom, a usvajanje rezolucije u parlamentu Crne Gore oko genocida u Jasenovcu ugrozit će odnose sa Hrvatskom.
Mislim da su to neke istorijske kategorije koje su se desile. Da su to fakti koji su se desili. I sada na njih trošiti ovoliku energiju, mislim da postoje mnogo drugih načina za saradnju, za razvoj, za neke poboljšanje bilateralnih odnosa. Mislim, vraćati se tako malo u istoriju i iscrpljivati se na tim temama, da to je jedan put koji na kraju niti vodi pomirenju, niti vodi saradnju. Uvijek će biti suprotni stavovi. Kako god da se stvari odvijali, uvijek će u jednoj javnosti biti jedna percepcija, u drugoj javnosti će biti druga percepcija. I uopšte politički interes. I nikada neće doći, neće postojati isto mišljenje o nekom događaju. Za nekoga će to biti ratna pobjeda, za nekoga će biti najstrašniji zločin i genocid. Tako da je to insistiranje na tim stvarima je po meni pogrešno, ali evo, u principu sada nametnuto je, definitivno, nametnuto je sa strane, tako da evo, vidjet ćemo u svakom slučaju kako će dalje se odvijati, ali po meni mislim da nije nešto što treba da bude od opredeljujućeg značaja. Hvala vam velika što ste i ovog jutra bili sa nama i komentarisali dnevne aktuelnosti. Mi bismo produžili ovaj razgovor, međutim vaše lične obaveze su malo požurile kraj ovog listanja štampe. Hvala vam još jednom što ste bili gost i nadam se da se vidimo i u nekom narednom jutru. Hvala i vam, uvijek je zadovoljstvo gostovati u vašoj emisiji. Svakog radnog dana u 8:05 vježbajte sa šofrom. Saznajte više o suplementaciji, ishrani, zdravim stilovima života. Započnite dan zdravo. Vježbajte sa šofrom. Pozdrav svima. Danas sam odabrao da demonstriram kako se radi kosi potisak na klupi sa bučicama. To je za gornje grudi. Ali akcenat mi je na jednoj tehnici kako teg namjestiti i kako pravilno ruke postaviti kod te vježbe. Uzet ću sada ove bučice od 17,5 kg, čisto radi demonstracije. Znači, uzmemo bučice, sjednemo na klupu i bučice stavimo na koljena. Znači, postavimo ih tako, držimo ih čvrsto i na koljenima. 17,5 kg nije neka težina, sa njima se može lagano baratati, ali pokazat ćemo kasnije i sa ovom najvećom kilažom u teretani, odnosno 30 kg koje mi u ovoj teretani trenutno imamo, da to nije baš tako jednostavno podići, odnosno doći u poziciju da odradimo pravilno vježbu. Tako da ćemo se poslužiti jednim trikom, to znaju iskusni vježbači. Nije potrebno niko da nam asistira, pomaže, niti spoter i tako dalje. Stavimo i na koljena. Jedno koljeno gurnemo, s jednim koljenom gurnemo i namjestimo jednu stranu, tako i drugu, znači jednim koljenom gurnemo, hop, uzmemo teg, drugom namjestimo također drugu stranu. Položaj je jako bitan, znači nije ovaj koji gledam dosta često i greška je greška. Greška nije tolika, greška jeste, ne pogađamo kako treba ono što treba da pogodimo, ali je problem što možemo doći do povrede. Pogotovo kada radimo s većim težinama, jako je bitno da nam ruke budu, odnosno laktovi, pod pravim uglom, nekim 45 stepeni u odnosu na tijelo. Znači, ponavljamo, gurnemo jedno, gurnemo drugo. Namjestimo se, znači nije skroz, nego je prema tijelu su laktovi. Naslonimo glavu i guramo. Znači, guramo. Ne odavde ne guramo, nego laktovi su prema naprijed i izguravamo gore iznad glave. To je taj položaj koji treba da bude. Kad vraćamo opet na jednu i na drugu stranu i vratimo. Kažem, ovih 17,5 kila nije ništa sad spektakularno teško, ali sa većim kilažama se treba dobro i pravilno pozabaviti. Sada ću da ostavim ove od 17,5 kilograma i uzet ću ove od 30. Samo radi demonstracije tehnike. Uzmemo tegove, također na koljena.
bez obzira što je ovo sada mnogo više nego duplo ova težina. Ista tehnika ide, gurnemo koljenom jednu stranu, gurnemo koljenom drugu stranu. Namjestimo i guramo. Hop, hop. Kad vraćamo, također jedna pa druga strana i onda možemo da ih spuštimo s jednom ili s dvije ruke. Sve izgleda jednostavno kada se koristi pravilna tehnika. Za još savjeta i preporuka pišite na vježbajte sa šofrom gmail.com i do sljedećeg druženja vježbajte sa šofrom. Svakog radnog dana u 8:05 vježbajte sa šofrom. Saznajte više o suplementaciji, ishrani, zdravim stilovima života. Započnite dan zdravo. Vježbajte sa šofrom. Osnivačka skupština glavnih administratora lokalnih samouprava biće održana u Herceg Novom u hotelu Palmon Bay. Na dnevnom redu prve skupštine novog udruženja na nivou lokalnih uprava u Crnoj Gori biće usvajanje statuta, izbori predsjednika skupštine i udruženja kao i izbor izvršnog odbora. Sve planirane pojedinosti saznaćemo upravo od glavnog administratora opštine Herceg Novi, Nenada Đorđevića. Dobro jutro i hvala vam što ste gost na Ovskog jutra. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, u najavi sam negdje kazala, onako uopšteno je veoma značajan događaj koji će biti realizovan u Herceg Novom i da ovom događaju od kolike je važnosti upravo svjedoči i broj učesnika. Oko 20 učesnika za sada je od 25 opština lokalnih uprava u našoj zemlji potvrdilo je upravo učešće. Pa, glavni administratori u lokalnih samouprava u Crnoj Gori su se prvi put sastali pod pokroviteljstvom Ministarstva javne uprave kada se analiziralo postupanje u upravnim postupcima na nivou svih lokalnih administracija. Tada smo se mi i fizički prvi put sreli, razmijenili iskustva i u diskusijama i u pauzama i konstatovali da je naše okupljanje, naše susreti, da su vrlo, da imaju svoj cilj i smisao i da treba da se sastajemo. Tako da je u organizaciji glavnog administratora opštine Budva upriličen naredni skup glavnih administratora. Zatim je skup bio i u opštini Ulcinj, u organizaciji glavnog administratora opštine Ulcinj. Na tim sastancima, pored razmjene iskustava, pored ujednačavanja pravne prakse, iznošenja problema sa kojima se suočavaju i lokalna administracija i glavni administratori kao drugostepeni organ na nivou lokalnih zajednica, došlo se do zaključka da bi naši skupovi trebali da dobiju svoj formalni izraz kroz jedno udruženje koje bi imalo svoj formalni karakter i moglo da to na kvalitetni način obavlja poslove koje mi već suštinski vršimo. Dakle, putem elektronske komunikacije i tih sjednica koje održavamo. Kako je došao red na Herceg Novi da se taj skup organizuje, sam događaj, prisustvo 20 glavnih administratora na nivou Crne Gore od 25 lokalnih samouprava je događaj sam po sebi. Udruženje bi dobilo svoj, kako sam rekao, formalni izraz i onda bi kroz skupštinu udruženja, predsjednika udruženja, glavni administratori dali svoj doprinos što bi bili neposredni benefiti i u pogledu eventualnih korekcija zakona o lokalnoj samoupravi, osnaživanje uloge glavnog administratora, ujednačavanja pravne prakse, vrlo je bitno. Sad ću objasniti. Dakle, glavni administratori su vezani za svoje lokalne zajednice. Ne postoji funkcionalna ni organizacijona povezanost glavnih administratora. Dakle, mi nemamo i zato se na ovaj način udružujemo da bi na taj način imali organizacijonu povezanost, iako to nije zakonski imperativ. Šta će se naći na dnevnom redu? O čemu ćete raspravljati? Dakle,
uvek se nalaze otvori puno tema na tim sjednicama. Mi smo zaključili da bez obzira na geografski položaj opštine, osnovni oblik lokalne samouprave u Crnoj Gori je opština. S tim što u sistemu lokalne samouprave egzistiraju i glavni grad Podgorica i prestonica Cetinje. I mi smo zaključili, utvrdili da slične stvari se događaju u svim lokalnim zajednicama i lokalnim samoupravima, bez obzira na geografski položaj, na broj stanovnika, na osnovnu ili pretežnu privrednu djelatnost koja je u određenoj lokalnoj zajednici. Ali ipak postoje specifičnosti kad su u pitanju primorske opštine, centralni dio države i sjever. Da. Koje kvalitete, odnosno kvalifikacije, je potrebno da ima jedan administrator? Glavni administrator je neophodni uslovi da bi neko bio imenovan za glavnog administratora, su da ima završen pravni fakultet, 5 godina radnog iskustva minimalno i položen pravosudni ispit. Dakle, glavni administrator spada u red lokalnih funkcionera, ali je imenovano lice, a ne izabrano lice i on je, glavni administrator je na čelu lokalne administracije, dakle onog činovničkog, profesionalnog, administrativnog dijela lokalne zajednice. Evo, možda kroz ovu priču našim sugrađanima koji sada gledaju, naravno, perspektiva običnog građanina jeste koji su moji benefiti od toga svega. Upravo ste negdje kroz ovaj početak i kazali. Funkcionisanje, povezanost, daće bolje ažuriranje. Bolje ažuriranje, efikasniju lokalnu upravu. Dakle, mi kao građani možda imamo potrebu za komunikacijom u više administracija. I zaista mi kada donosimo neke pravne stavove, ujednačavamo pravnu praksu, dakle da znaju građani da će glavni administrator u slučaju žalbe kao drugostepeni organ isto postupiti u Herceg Novom i u Tivtu, Budvi ili u Bijelom Polju. Znate, tako da, s obzirom da to, mislim, mi svi funkcionišemo u jedinstvenom ustavno-pravnom ambijentu. I bilo bi nelogično da se donose dijametralno suprotne odluke u pojedinačnim pravnim procesima u Bijelom Polju i u Herceg Novom. Dakle, i to je težnja naša da kroz ove diskusije, kroz zaključke, kroz stavove dođemo do nekih rješenja. Naravno, to ne obavezuje glavni administrator da su inokosni organi, i samostalni su u postupanju. To ne obavezuje, ali ima neki uticaj na glavne administratore koji ovim putem dobijaju neku formu kolektiviteta, iako su inokosni organi. Kako je sam događaj koncipiran? Najavili smo evo 20 učesnika i ovo je sada neka već praksa da se održavaju ovakvi sastanci. Kako je koncipiran? Kako izgleda agenda ovog događaja? Agenda je da će se skup otvoriti kao redovna sjednica kao što je bila ranije. I onda će se glavni administratori pozvati da definitivno se izjasne da li su zato da skupovi glavnih administratora dobiju organizacionu formu kako je to predloženo u agendi, odnosno sa dnevnim redom usvajanja statuta, izbora tijela, predsjednika upravnog odbora i predsjednika skupštine. I naravno uvijek dođe tačka razno gdje se iznesu slučajevi, stavovi, problemi i gdje mi diskutujemo o tome i dolazimo do rješenja. Smo svi mi profesionalci i radimo pravne i pravničke poslove koji nekad izazovu veliku diskusiju, ali u dosadašnjoj praksi sam vidio da se nekako uvijek usaglasimo. I to funkcioniše i elektronskim putem. Dakle, i kad nemamo sjednice zasjedanja skupove, mi redovno komuniciramo. Danas je to dosta uprošćeno mailovima, Viber grupama itd. Uglavnom, stalno smo u komunikaciji.
I pretpostavljamo da će opet biti zakazana u neko dogledno vreme. U nekoj drugoj opštini, naravno. U nekoj drugoj opštini. Kada govorimo o opštini, o efikasnosti, profesionalnosti, kakva je situacija kod nas u opštini? Negdje prije godinu ili dvije, ako se ne varam, ocenjena je glavni administrator opštine Herceg Novi kao jedan od onih koji može se kazati u ostalim lokalnim upravama ističe se po ažuriranju, odnosno određenom poslu, ako mogu tako da kažem. Kakva je sada trenutna situacija u opštini Herceg Novi? Pa tendencija je obim posla je takav da mi imamo 200 do 300 predmeta na godišnjem nivou. Prilikom analize rada glavnih administratora, koje ste vi spomenuli, zaista je tada glavni administrator u opštini Herceg Novi bio ocjenjen vrlo visokim ocjenama od strane Ministarstva javne uprave i međunarodnih institucija, jer nas kontroliše sudska vlast. Znači, dakle, one odluke koje mi donosimo kontroliše Upravni sud i tada je konstatovano da je 85% odluka, odnosno pojedinačnih pravnih akata u formi rješenja od strane Upravnog suda potvrđeno pred Upravnim sudom, što je veoma visok procenat. I to tada bio najbolji rezultat. Sad to može da varira i tako dalje. Druga analiza koja je pravljena nije išla u tom pravcu, ali tada je bilo tako. Dakle, nama je cilj da svi glavni administratori imaju što viši procenat. Da sudska vlast koja ima ingerencije da interveniše, sudska vlast kontroliše upravu, baš zbog toga da uprava ne bi radila arbitrarno. Uh-huh. Da bi radila, uprava je vezana zakonima, dakle primjenjivanjem pravnih propisa, kako u pogledu procedure, tako u pogledu primjene materijalnog prava. I zato postoji neki nezavisni organ u vidu sudskog organa koji kontroliše rad uprave i kaže, možete tako ili ne možete tako ako ste pogriješili. I onda nas dovodi k poznanije prava. U organizaciji cijelog ovog događaja, pretpostavljam, glavni pokrovitelj, organizator, opština Herceg Novi. Da, opština Herceg Novi je organizator i služba glavnog administratora, kako je do sada bilo i u ranijim slučajevima. I ja sam rekao kolegama na tim sjednicama, dajte malo da odemo na sjever. Mm-hmm. Dakle, osim Podgorice, to su bili Budva, Ulcinj, Herceg Novi. Sad nadam se da će biti u Bijelom polju ili u Beranama i tako. Pretpostavljam da ovaj primorski ambijent više odgovara i ljudima koji se sastaju, a mogu evo pristrasno možda i da kažem da je ljepši u odnosu na sjever, možda iako neko nije saglasan sa mnom. Mislim da se kolege sa sjevera i koleginice slažu s vama. Ja sam vidio da su aklamacijom glasali da se naredni skup održava u Budvi, pa u Ulcinju, sad u Herceg Novom. Kao domaćini u Herceg Novom znamo zaista da primimo i veliki broj i turista i drugih gostiju. Da. Sigurna sam da će i ovaj događaj da prođe u najboljem redu, onako kako je planirano i na ponos, evo da kažemo, opštini Herceg Novi, jer se upravo prvi put organizuje kod nas. Da, kao što sam rekao, samo prisustvo 20 glavnih administratora je događaj sam po sebi. I vjerujem, a daću od sebe maksimum da budemo dobri domaćini i da vratimo, zaista smo lijepo primani i u Ulcinju, i u Podgorici, i u Budvi, tako da do sljedećeg susreta na sjeveru Crne Gore bit ćemo dostojni domaćini. Vjerujem u to. Sigurna sam. Hvala vam velika na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Što ste odvojili vrijeme da budete gost Novskog jutra i pored obaveza koje imate upravo oko ovog događaja i drugi koji su u okviru vašeg primarnog posla. Hvala još jednom. Hvala vam. A na škveru organizaciji kluba Veterani Jadran u petak i u subotu biće održan četvrti međunarodni vaterpolo turnir master serije za veterane, a povodom jubileja 10 godina od postojanja kluba. O detaljima ovog sportskog događaja u Novskom jutru razgovaramo sa Dejanom Čeprnjićem. Dobro jutro, Dejane, inače predsjednik kluba Veterani Jadran. Dobro jutro i hvala vam što ste gost Novskog jutra. Dobro jutro, bolje vas našao.
Evo sada malo pre smo razgovarali o nekim administrativnim stvarima, a sada jedna sportska priča i to onako baš lijepa i pitka. Ja pretpostavljam da sugrađani najviše uživaju kada su susreti veterana, da je tu najstrasnije navijanje. Važan jubilej i upravo obilježavate kroz ovaj sportski događaj koji ste organizovali. Jeste, kao što ste i sami rekli, ove godine nam je 10 godina jubilej, taj 10 godina postojanja Jadran veterana, gdje, kao što ste rekli, u petak i subotu pravimo taj međunarodni, internacionalni međunarodni turnir gdje su se okupile, ekipe iz 11 država, 14 gradova. Tako da ove godine stvarno nam je oziv, kako bih rekao, evropskih zemalja baš itekako, mislim, zadovoljavajući. To pokazuje s kolikim uvažavanjem u stvari se odnose prema vašem klubu i svemu onome što ste u ovih proteklih 10 godina radili. Jeste. Naš turnir je, kako bih rekao, prepoznatljiv u Evropi i mnogi timovi žele da dođu na ovaj naš turnir. Malko nas je tu poremetilo to evropsko prvenstvo koje će se desiti sljedećeg mjeseca u Beogradu. Tako da bi bio još možda veći odziv inostranih klubova, što je nama jedan veliki cilj da privučemo kako našem klubu Jadranu, kako gradu, tako i državu i što više tih inostranih ekipa u naš grad. Svečano otvaranje, petak večer, 21 čas. Jeste, 21 čas na škveru. Još nemam tačnu informaciju ko će to da otvori. Prošle godine je otvorio gradonačelnik naš Stevan Katić. Nadam se da će to biti i ove godine. Ja mislim, užitak za sve ljubitelje i vaterpola i druženja i sporta jeste u našem gradu. Dok su u subotu utakmice četvrtfinalni, polufinalni susreti kao i finalni mečevi za plasman, je li tako? Tako jeste. Je planirano. Jeste. Kako će se održavati, u kom terminu počinju, od kada počinju utakmice u subotu? I u petak i u subotu počinju utakmice od 11 sati. U subotu završavamo, ja mislim, zadnju utakmicu u 7 ili u 7 i po, u 19.30 je finalna utakmica u 30+. U stvari, u subotu je od 5.30 pa do 7.30 te polufinale i finale za plasman u tih kategorijama. Inače, naš turnir prezentuje u dvije kategorije, 30+ i 40+. Kazali smo dobar odziv. Onako, grupe su već, juče je bilo izvlačenje timova i kako će po grupama da igraju. Već znate protivnike i svi su već upoznati protiv koga će igrati. Kako vam se čini vaša grupa? Onako, ko izgleda onako kao zahtjevan protivnik? Pa u našu grupu su naše komšije odavde, Bijela, veterani su u našu grupu i Vučko i Sarajeva. Tako da bit će to zanimljiva utakmica. Sutrašnja utakmica sa Bijelom, jer takav je sistem u tu grupu 30+, je tri grupe. Prvoplasirani ide direktno u polufinale i najbolja drugoplasirana ekipa ide u polufinale. Tako da će biti zanimljivo to drugo mjesto. Znači, lokalni rivalitet je upravo će biti u vašoj grupi. Jeste. Kažite mi još u vezi sa organizacijom. Pretpostavljam da je organizacija, evo, veliki broj učesnika dolazi, samo jedan tim koliko ima igrača. Veliki broj ljudi je došao u Herceg Novi upravo zbog ovog događaja. Kako ste uspjeli sve da organizujete, uz pomoć koga? Ko su bili prijatelji tokom organizacije? Da, mi smo baš... Jer ja to baš zovem prijatelji. Da. Takvu saradnju zaista imate. Baš smo nešto juče to i prezentovali to sve. Oko 250 učesnika će biti na ovome našem turniru. Znači, ukupno je 17 ekipa u oba dvije kategorije. Veliki dio organizacije smo mi sami uradili. Od smještaja, od svakog događaja, velika je to stvarno organizacija. Najveći pokrovitelj svega toga je opština Herceg Novi, uz naše lokalne prijatelje kao što je Jazmund, kao što je Nomi, kao što je
Vibakom, ne bi volio da nekoga da zaboravimo. Ima ih stvarno dosta i opštinskih firme od vodovoda i kanalizacije i čistoće. Svi su i, se odazvali. Svi su se odazvali stvarno i veliko im hvala za svemu tome. Ja se izvinjavam ako stvarno ako neko preskočio sam mnogo njih, ali nije zlonamjerno. Kazali smo prijatelji, tako da tu da. Onda nema zamjerki svakako. Kakve su vaše projekcije? Pretpostavljam da kada čovjek učestvuje, odnosno kada timovi učestvuju, idu na pobjedu svakako. Ali kakve su vam projekcije? Kazali smo, samo da pomenemo, iz inostranstva ko sve dolazi. Koji su to? Iz inostranstva znači, dolazi iz države Litvanije, Slovačke, Holandije, Italije i Bugarske. Da li su neke nove ekipe u stvari ovaj put učesnici turnira? Iz Litvanije. Litvanije, oni su novi oni ovdje su novi. Kod nas. Prethodne, sve ove ekipe su i prije dolazile. I prije su dolazile. I u zadnjih času tako da vam je protivnik poznat. Jeste, ali to je u kategoriji 40+. Mi smo prošle godine imali dvije ekipe gdje smo prezentovali 40+ i 30+. Ove godine smo se spustili namjerno, da ja kažem, u tu mlađu kategoriju iz prostog razloga jer će tu biti mnogo jačih utakmica i to nam neka uvertira za naše evropsko prvenstvo da vidimo gdje smo i što smo, jer na ovom turniru predstavlja Jadran veterani, predstavlja ekipu koja će da prezentuje i grad i Jadran i državu na evropsko prvenstvo u Beogradu. Tako da vidimo gdje smo. Upravo tako. Kompletan sportski događaj, nadmetanje i sve ono što bude u toku ova dva dana završava se jednim lijepim događajem gdje ćete svi biti zajedno, vi i porodice i prijatelji, i to da najavimo. Jeste. Reći ću i za petak večer posle otvaranja. Imat ćemo dolje u resto baru na Jadranu. Imat ćemo isto jednu grupu, našu grupu, tri u Gušti. Naša je hercegovačka grupa gdje će oni posle otvaranja do 1 sat po ponoći da imaju neki svoj koncert gdje ćemo se mi normalno tu malo družiti, opuštiti za početak. A ono svečano što je, to je u restoranu Holiday Inn završna ta večera gdje će biti dodjela pehara, diploma, zahvalnica i tako ti svim sponzorima i tako to. Gdje će na kraju, eto i tu da spomenem, grupa svirati Nemanja Nikolić iz Zvijezde Granda. On nam se odazvao. Vi ste se dobro organizovali i za sportski program, a i za ovaj relaksirajući posle. Jeste, to je baš ovo nešto smo stavili, baš to 10 godina da obilježimo. Da bude prava fešta. Jeste, i da bude prava fešta kako vaterpola, tako i druženja, zabave i svega. Pretpostavljam da organizacija, evo, bliži se, odkucava, nema tu je na pragu, da organizacija velika kao tim, igrači, jesu li spremni? Pa, da li su svi na broj? Evo da pitam prvenstveno. Znamo da veterani, to smo nekako kroz ove naše razgovore koje smo imali ranije apsolvirali, zaista je ovo period kada se ovim sportom ili bilo kojim drugim u veteranskoj kategoriji ljudi bave zaista iz ljubavi. To je ono pravo njegovanje. Nije ni zbog finansijskog momenta, ni zbog nekog bilo kog drugog. Ali tu je naravno i posao i opseg obaveza i život. Jako teško se kombinuje sve. Da li je ekipa kompletna, da li su svi na broju, da li su svi zdravi, ima li nekih povreda? Ekipa mi nije na broju. Imam tu par igrača koji već duži period imaju neke zdravstvene probleme, povrede i tako to. Ali mi znamo naš cilj na svakom turniru, kao što smo u zadnjem turniru u Budvu bili prvi. Naš je jasan cilj, gdje god da se pojavimo, gdje god to, mi idemo na taj najviši nivo. To je inače, bez obzira na druženje, tako nešto, mi idemo vazda da probamo, da doguramo u najviši vrh. Jeste. To je, vjerujte mi, mnogo smo uspješni po pitanju toga. Ovo stoji druženje i sve ostalo što jeste, ide. Jeste, i druženje i svega toga, ali nama je svaki put jasan cilj kad odemo negdje na turniru da imamo zacrtano šta nam je činiti, bukvalno tako.
Ja bih samo da pitam režiju, da li mi imamo koleginicu, uključenje koleginice Mire Potpare, upravo u okviru ove naše priče. Koleginica Mira Potpara je na škveru. Aha, još uvijek nije koleginica na mjestu. Kada govorimo još o ovom događaju, kazali smo koje su grupe, koliko učesnika, dva dana organizacije. Da li je to negdje protokol i na drugim turnirima veterana? Kako to funkcioniše u zemljama kada ste vi gosti? Pretežno su tu turniri kategorije 30+. Rijetko ima gdje da je ovo kategorija 40+. Ipak, da kažem, mi veterani koji taj jubilej slavimo sada 10 godina, svi smo prešli mnogo te granice 40+. I kad odemo stvarno na taj negdje turnir, kao što smo zadnji turnir otišli u Budvu, gdje smo igrali kategoriju 30+, mnogo nam je teško da bukvalno sa tim momcima igramo ili tako nešto. Ali opet, mi imamo svoj karakter, imamo svoje i znamo zašto smo otišli, tako da nikad nismo, ne znam, predali se ili tako nešto. To smo dokazali baš u Budvu, na tako, da kažem, u tu kategoriju 30+. 10 godina jubileja i čovjek nekako sabira sve ono postignuto. U ovih 10 godina, kada se ovako osvrnete na ovaj proces rada i zalaganja, na šta ste najponosniji? Svakako pretpostavljam na ta prva mjesta. I koji su to mapirani momenti koji ovako u tih 10 godina mogu da se izdvoje? 2016. godine mi smo bili treći u Evropi u kategoriji 35+. 2017. godine smo bili četvrti na svijetu u Budimpeštu. 2018. i 2022. 2018. u Kranju i 2022. u Rimu smo bili prvaci Evrope u kategoriji 35+. Tako da srž svega ovoga, mimo ovih turnira, je nama to evropsko prvenstvo, ili ako smo u mogućnosti da odemo na svjetsko prvenstvo, to je nama taj neki cilj iz svega toga. Znači, od svih tih turnira neću ništa da bi rekao malovažavanje ili tako nešto, je to nama evropsko ili svjetsko prvenstvo. To je naša kruna, jeste, to je naš, za mene, ja govorim, to je lično za mene, je to nešto najznačajnije. Znači, sad od 26. juna do 3. jula je evropsko prvenstvo u Beogradu, gdje ćemo probati treći put za redom da probamo da osvojimo to evropsko prvenstvo, ali kako smo sad već čuli tako nešto, veliki broj ekipa se baš prijavilo, tako da će biti baš jako to evropsko prvenstvo. Ali. A sada idemo slikom, upravo da kako bi ova priča bila potpuna, idemo slikom, tonom. Moja draga koleginica Mira Potpara je na škveru. Ja pretpostavljam da će u pozadini biti ili trofejna soba kojoj će se zaista, evo, gledaoci po ko zna koji put uvjeriti koliko je zaista uspješan klub Jadran i, pored svega, klub Veterani. Koleginica Mira na škveru. Dobro jutro, Miro. Evo nas na najdivnijem mjestu u škveru, a to je svakako ova trofejna sala. Mislim da nema i u stvari provjerit ćemo da li postoji neki trofej koji je ostao kao želja i neostvarena, ali u svakom slučaju ovdje je sabrana prošlost, današnjost i sve ono što će, sigurno sam, nove generacije da vide da im to bude neki putokaz i svakako trasa za budućnost. Plivački vaterpolo klub Jadran, Petar Stanojlović, kako vi veteran? Da, veterani počinju u stvari sa nekih 30 godina. Kad se završe igračke ili profesionalne karijere, postaje se veteran, postoje kategorije od 30 pa nadalje. Rekli smo ovdje, zaista, kad sam pogledala prvo, svi komplimenti koliko je čisto i koliko je ovdje zaista sve sija i uredno. Evo, ima li neki trofej koji je ostao kao žal? Pa dobro, ovdje u Jadranu ima stvarno mnogo trofeja, nema što se nije osvajalo, ali ostalo je jedno neosvojeno, a to je u stvari Liga prvaka, što se nadamo da će Jadran jednog dana i da osvoji. Ono što je interesantno, vaši trofeji veterana su u jednoj drugoj prostoriji. Šta će sutra da ispiše, odnosno ova dva dana kada krene turnir? Da, mi imamo tu jednu posebnu vitrinu.
Jadran veterana sa svih takmičenja na koje smo išli i naravno sa turnira koje smo sami organizovali ovdje na škveru. To je u stvari jedan, da kažem, tradicionalni turnir. Ovo je već četvrti međunarodni turnir vaterpolo veterana, a mi već organizujemo turnire nekih 10 godina, u stvari od kad je i osnovan ovaj naš klub, naš tim, Jadran veterani. Vidjet ćemo, sutra počinju utakmice, u subotu se nastavlja, vidjet ćemo šta ćemo mi da donesemo, ali ono što je najvažnije je u ovom trenutku da budemo dobri domaćini, da ugostimo sve te ekipe koje će doći. Tu su ekipe iz bivše Jugoslavije, što se kaže, a i naravno ekipe iz Evrope koje nam dolaze već par godina i u stvari koji sami kažu da jedva čekaju da dođu u Herceg Novi, da dođu na škver, da se družimo. Da bude nezaboravno. Da bude nezaboravno. Interesantno je da ne možete napraviti ligu, mada nije da vas nema, ali turniri su nekako najbolje rješenje kada su u pitanju veterani. Da, bilo je pokušaja lige, ove da kažem regionalne. Međutim, kad je krenula korona, onda se to malo poremetilo. Međutim, mi se takmičimo turnirski. Mi idemo na turnire kod ekipa koje nas pozovu, kod ekipa koje dođu ovdje, pa što se kaže uzvrate domaćinstvo i mislim da nam tako i više odgovara s obzirom da ipak je ovo rekreativno i turnirski nama svima više odgovara. Jeste li optimista, kakve su želje, priželjkivanja ili kakve su realne šanse? Pa mi smo uvijek optimisti, iako je ovdje u Herceg Novom nama najvažnije da sve protekne u najboljem redu, da budemo dobri domaćini, dobri organizatori. Naravno, i mi kad uđemo u bazen želimo da pobjedimo, ali neka pobjedi najbolji i vidjet ćemo šta će u subotu da bude na kraju. Imamo dvije kategorije, 30 plus i 40 plus, tako da bit će u stvari dva pobjednika, pa ćemo da vidimo. Samo još za kraj da vas pitam, vaše divne zelene oči, je li to od vode i od plivanja ili od rođenja? Pa to je od rođenja, to je zahvaljujući genetici, mami i tati, a moguće da malo i voda utiče na vid. Hvala vam puno, svako dobro i čekamo još jednu trofej ili nešto u vašim vitrinama. Potrudit ćemo se da sačuvamo jedan trofej ovdje, ali svakako lopta je okrugla, što se kaže, svi su dobri, svi su konkurenti za trofej i neka pobjedi najbolji i svi su dobrodošli, pa i vi. Hvala vam puno, toliko sa škvera. Hvala velika Miro tebi i tvom sagovorniku. Mislim da je ova priča zaista o vaterpolu, o 10 godina jubileja i veteranima Jadrana zaokružena upravo ovom slikom koju smo imali sa škvera i trofejne sobe. Ja sam u međuvremenu dok je koleginica Mira razgovarala sa svojim sagovornikom dobila i pozivnicu za ovaj muzički dio večeri, za ovaj relaksiraniji. To želim da vas pitam. Koliko je planirano zvanica da ćete ugostiti upravo u ovim momentima koji se tiče ne ovog sportskog događaja nego ovog drugog dijela? Pa za završnu večeru tu su svi veterani koji će da doći i sa svojim porodicama. Otprilike do 300 ljudi bi trebalo da bude na tu završnu večeru sa zvanicama. Znači oko 240-250, kako bi rekao, veterana sa svojim familijama plus zvanica koja će biti oko 40-tak najmanje prijatelja kluba i to. Znači, zaista prava proslava za ozbiljan jubilej. Jeste, baš pravo. Ja vam želim svu sreću u ovom sportskom smislu, da budete najbolji što možete i da sve protekne kada je riječ o organizaciji, znam da je tu veliki stres, da
protekne sve kako treba, jer zaista obilježavate važan datum, a veliki broj ekipa pokazuje koliki respekt zaista imaju prema vašem klubu i prema ovom događaju koji će biti evo od petka i subote u našem gradu. Jeste, hvala velika što ste me zvali u emisiji. Pozvao bih sve građane Hercegnovoga da dođu, da prisustvuju, da uveličaju naše 10 godina postojanja Jadran veterana. Vjerujte, neće zažaliti ni u jednom segmentu, kako igračkom, tako i u nekom zabavnom programu. Tako da ste svi dobrodošli. Jedno veliko hvala na svemu. Hvala velika na gostovanju. A program nastavljamo sa sportskim aktuelnostima iz našeg grada. Završena je jedriličarska regata u Marseju u Francuskoj, na regatnom polju gdje će se održati takmičenje jedriličara na olimpijadi u Parizu. Naši najbolji jedriličari, Milivoj Dukić i Ilija Marković, nastupili su u klasi Ilka 7. Dukić je osvojio 20. a Marković 37. mjesto. Eto nas u Marseju, prvoj fazi priprema i prva test event regata koja je protekla jako dobro u toj fazi gdje je Milivoj bio top 12, treća faza je 7 dana odmora, posle toga nastavljamo od 4. do 11. Isto se stavljamo na trenizima i zadnja faza je faza regatavanja gdje može regata gdje je regata predolimpijskih regata. Magic regata u Marseju okupila je 50 najboljih jedriličara svijeta u olimpijskoj klasi Ilka 7. U organizaciji jedriličarskog kluba Lahor iz Kotora 25. i 26. maja na programu jedriličarska regata Bokeških mornara, 10. memorijal Milan Tujković. Jedri se u klasama Optimist, Ilka 4, Ilka 6 i Ilka 7. Planirano je da se održi 6 jedrenja, regatno polje u akvatorijumu Risanskog zaliva. Danas je u Rumuniji počelo evropsko prvenstvo u stonom tenisu do 13 godina. Naša reprezentacija se po prvi put takmiči na ovako značajnom šampionatu. Naša delegacija velike nade polaže u miks dubl Milana Vučetića i Kalinu Božović. Ovo je prvi turnir ove veličine i ovolikog značaja za njih. Oni imaju po 10 i 11 godina, a kategorija je do 13 godina, tako da će za njih ovo biti prije svega veliko iskustvo. Nadamo se nekim novim bodovima za evropsku rang listu i ja vjerujem da će oni kao i uvijek dati sve od sebe. Ja znam da će oni kao i uvijek dati sve od sebe, jer su prosto to djeca i oni za svaki poen izgaraju i svaka pobjeda njima mnogo znači, pogotovo kad ovako mali dobiju priliku da igraju za reprezentaciju. Na prvenstvu Evrope u stonom tenisu u Bukureštu učestvuje 263 takmičara iz 29 zemalja. Na nedavno završenom prvenstvu Evrope u gađanju glinenih golubova leteće mete trap koje je održano u italijanskom Lonatu, naši strijelci nisu ostvarili dobre rezultate koji bi im donijeli napredak na svjetskoj rang listi i bodove za olimpijadu u Parizu. Ipak, odlazak za Italiju ima višestruki značaj. Delegacija našeg streljačkog saveza obavila je niz sastanaka sa svjetskim i evropskim čelnicima u streljaštvu. Radi se o saradnji sa predsjednikom Svjetske streljačke federacije, Italijanom Lucianom Rossijem, sa kojim sam se ja znao od ranije, jer on je vlasnik streljana pored Rima, inače predsjednik dugogodišnji Italijanske federacije za leteće mete. Stvarno moram reći da sam jako počastovan, jer da on kaže na finalu prvenstva Evrope u svečanoj loži da ja sjedim pored njega, to je za mene bilo, znao sam da me cijeni ovako, ali baš toliko stvarno, i to sam mu i rekao. Na toj bazi razvijamo i dalje prijateljstvo koje će se reflektovati i na pomoć Svjetske streljačke federacije Streljačkom savezu Crne Gore. To je u principu iz jednog fonda koji je on obezbijedio za srednje i nerazvijene saveze u koje naš svakako spada, pomoću opremi. Perišić se osvrnuo i na rezultate na međunarodnoj sceni i pokušaj naših strelaca da se domognu olimpijade u Parizu. Ne može svaki put da se očekuje. Jednostavno, gdje smo očekivali 23-4 pogotka od 25, bilo je 21-2. Ovdje su otišli, što se kaže, svaku seriju bi nam otišao golub 2, i to se na kraju su bili 60 i od 105 otprilike naša dvojica, a realno ima im je mjesto u 30, tu 30 do 40. Eto, Jovica Marković jednom bio 26. od 200 u svijetu, bio 18. u Evropi, znači imao mi taj materijal da tražimo wild kartu i tako ćemo je aplicirati. Predsjednik Streljačkog saveza Crne Gore Nikola Perišić za kraj napominje da pored Trapaša, Iva Stanišića i Jovice Markovića koji se nadaju wild kardi za olimpijadu u Parizu,
Najbolja crnogorska streljašica Nevena Šaranović u disciplini vazdušni pištolj na narednom takmičenju u Mjehinu traži bodove i normu za olimpijadu u Parizu. Uvaženi gledaoci i slušaoci Radio Televizije Herceg Novi, stigli smo do samog kraja druženja i u ovom novskom jutru. Sutra sam tu, isto vrijeme, na istom mjestu. Pratite program Radio Televizije Herceg Novi, čitajte naš portal, ostanite uz nas.